To su zgrade u ulici Knjaza Miloša, broj 2, 4, 6 i 8. Dalje preko puta u istoj ulici Knjaza Miloša, to su od takozvane petostranice, pa sve naredne četiri zgrade, znači to su brojevi Knjaza Miloša broj 15, broj 33, 35, 37. Dalje imamo gde apoteka Karla Skacel u Dragoše ulici. Dalje postavit će se jedna na trgu Pirovskih oslobodilaca na veznom traktu za lokale. I sad prelazimo na naselje Bujica. Dobit će zgrade u Srpskih vladara broj 110, to su Progresova zgrada, bivša upravna i Zavod za poljoprivredu. Dalje u ulici Vuka Pantelića broj 19 zgrada Konit i u ulici Srpskih vladara broj 103 i 105, to su zgrada gde je bivša Progresova ambulanta bila i magnet nadogradnja. To je tih ukupno 14 toplotnih postanica. Da samo kažem da gradska toplana Pirot intenzivno nastavlja sa investicionim aktivnostima, znači vrednost ovih postanica 14 iznosi blizu 113.000 evra i to su sredstva obezbedjena u okviru programa KFE4. Što se tiče vrednosti radova, to finansiramo iz sopstvenih sredstava. Da ponovim, ovaj potpisani ugovor definiše da je vrednost radova 4,5 miliona bez PDV-a i da je rok izvođenja ovih demontažno-montažnih radova do 45 dana od dana uvođenja u posao. Tako da su to dalje aktivnosti gradske toplane na praktično realizaciji programa KFE. Sad dalje dozvolite mi da kažem šta u stvari mi time dobijamo. Mi u stvari sa ugradnjom ovih toplotnih postanica dobijamo nove korisnike koji će biti na merenju, znači imat ćemo merenje, obračun, naplatu po utrošku i time ćemo znači, u dobroj meri nastaviti sa tim procentom onih koji su na merenju. Ovde se radi o bivšim, znači zapravo o stanarima bivše kotlarnice Češar, i mogu da kažem da takođe u naselju Bujice imamo ove zgrade koje sam napomenuo, tako da ćemo imati preko 80% korisnika od naredne grejne sezone koji će biti u sistemu merenja. To je jedna posebna strategija gradske toplane Pirot, gde smo postepeno ušli u merenje i naplatu, shodno stvorenim tehničkim uslovima.